now turn up. И добродошли у нови на канал Роди ХД. Он клип уродимо нову лекцию серия школа. Он случай, что история. Дакле, ова лекция зове се Босна у среднем веку. Пора почнемо. Босна се по први пут поминје као област у составу Србије. До 12. века povremeno je priznavala vlast Samoilovog carstva Vizantije, Duklje i Ugarske. U drugoj polovini 12. veka Vizantija je u Bosni ustoličila Bana Kulina. Bosnom su potom vladali Kostromanići, kćerka kralja Dragutina udala se za Bana Stjepana, prvog Kotromanića. Bosanska vladarska dinastija je tako došla u srodstvo sa Nemanjićima. Bosnu je sredinom 13. veka potčinila Ugarska i Kotromanići su postali vazali Ugarskog kralja. Stjepan II. Kotromanić je uz pomoć Ugarske priključio Bosni i srpske oblasti između Neretve i Cetine i veći deo Huma. Posle tih osvajanja Bosna je izbila na Jadransko more i njena teritorija je udvostručena. Najveći uspon Bosna je imala za vreme vladavine Tvrtka I. Kotromanića. U sporazumu sa knezom Lazarom Tvrtko je i 1373. godine prigrabio veći deo zemlje srpskog župana Nikole Altomanovića. Pošto je pripojio Dubrovačko zaleđe u manastiru Mileševa, se 1377. krunisao za kralje Srbije i Bosne. Kralj Tvrtko I. nije imao uticaja u Srbiji gde je vladao knez Lazar Hrebeljanović. Posle 1382. zauzeo je primorski grad u Dalmaciji i neka jadranska ostrva. Tvrtko je umro u 52. godini života, a Bosna je izgubila ostrva i dalmatinske gradove. Bosni se potom, kao i u Srbiji, od centralne vlasti odmetnuli oblasni gospodari, što je Turcima olakšalo osvajanje u 15. veku. Eto, to bilo to što se tiče priče i lekcije, sad idemo na obnavljanje. Dakle, prvo pitanje. Kako se Bosna prvi put pominje? Kao oblast u sastavu Srbije. Čiju vlast povremeno priznavala? Do 12. veka priznavala je vlast Samoilovog carstva, Vizantije, Duklje i Ugarske. Ko je prvi vladar Bosne? To je Stjepan I. Kotromanić. Ko je bio posle njega? To je bio Stjepan II. Kotromanić. Šta je odradio? Uz pomoć Ugarske priključio deo između Neretve i Cetine i veći deo Huma sa sporazumom sa knezom Lazarom. U čije vreme je Bosna doživjela najveći uspon? Za vreme Tvrtka I. Što je on uradio? Prigrabio je veći deo zemlje srpskog župana Nikole Altomanovića i krunisao se za kralja Bosne i Hrvatske. Što se desilo posle njegove smrti? Bosna je izgubila Jadranske ostrove i dalmatinske gradove, a u Bosni su se, kao i u Srbiji, nametnuli oblasni gospodari, što je Turcima olakšalo osvajanja. Eto, to je bilo to što se tiče ove lekcije. Nadam se da sam vam pomogao i da ste uživali. I čao!